Pripreme fudbalera Jedinstva za drugi deo sezone u zapadno-moravskoj zoni bliže se kraju, te ekipa sa nestrpljenjem iščekuje ponovni izlazak na teren, iako im vremenske prilike nisu išle na ruku, zbog čega određeni broj planiranih aktivnosti nije mogao da se realizuje, užički fudbaleri smatraju da im to neće predstavljati problem, te da su ipak uspeli da se pripreme u dovoljnoj meri. Što se tiče prvog dela priprema, uvodni deo, neka baza, to smo odradili kako treba, ali kada smo trebali izađemo na teren, vremenski uslovi su nas omeli i nismo mogli doradimo sa loptom ono što je trebalo. Pa ja mislim da smo i više nego spremni za nastavak prvenstva, imali smo dobre pripreme, bili smo i na pripremama na Zlatiboru, mislim da smo jedna od najspremnijih ekipa i sigurno smo konkurenti, ako ne za prvo mesto, onda i za lidera sigurno. U toku prelaznog perioda ekipa Jedinstva dovela je pojačanje u zadnju liniju tima, što je bilo neophodno s obzirom na broj primljenih golova u prethodnom delu sezone. Novi defanzivac u redovima Jedinstva postao je Đorđe Lazović, fudbaler koji ima iskustva igranja i u višim rangovima takmičenja. Zahvaljujući njegovom dolasku, ali i zalaganjem ostalih igrača u toku pripremnog perioda, ekipa Jedinstva se nada da će naredni deo sezone obeležiti ostvarivanje boljih rezultata od dosadašnjih. Trudit ćemo se da svaku utakmicu igramo maksimalno ozbiljno, da igramo dobro, da igramo, što se kaže, napadački, da se borimo na svakoj utakmici za neki gol više. Tako da mislim da ćemo uspjeti da u još par dana tu ekipu koja će početi utakmicu uigramo i mislim da možemo da osvojimo više bodova nego što smo osvojili jesenas. Drugi deo sezone za ekipu Jedinstva počinje već u nedjelju 19. marta, kada će gostovati ekipi Keja u Čačku. S obzirom na to da je prethodni susret ovih dveju ekipa završen ubedljivom pobedom Užičana, rezultatom 4:1, fudbaleri Jedinstva spremni su za prvi izazov u narednom delu prvenstva, te se nadaju da će uspjeti da ponove ovaj ishod. Prošle godine su ovdje odigrali prvo poluvreme dobro protiv nas, dok mi nismo uzeli inicijativu i pobedili meč na kraju. Bilo nam je teško prvo poluvreme, prva utakmica, ali posle toga ta, da kažem, pripremljenost, fizička sprema, ajde tako da kažem, je došla do izražaja i uspjeli smo da preokrenemo utakmicu i da dobijemo na kraju. Tako mislim da će biti isto teška tamo utakmica u Čačku sada. Da, imaju dobro levo krilo koje nam je ovdje prvo kolo dalo gol i poveli smo s 1-0, ali smo se smirili i preokrenuli, pobedili smo 3-1 ovdje prvo kolo. Nadam se da će tako isto biti dole, samo da nećemo primiti gol. Nakon završetka prve polusezone u zapadno-moravskoj zoni, ekipa Jedinstva Putevi iz Užica trenutno se nalazi na 5. mjestu na tabeli sa ukupno sakupljena 23 boda. Gostovanje u Čačku ekipi Keja, koja je trenutno pretposlednja na tabeli, očekuje ih u nedjelju sa početkom u 14:30.